Iako ekipa odbojkaškog kluba Valjevo još uvijek nije u punom sastavu, pripreme za novu sezonu u prvoj ligi uveliko traju. Ove godine ekipa će nastupiti u dosta izmijenjenom sastavu u odnosu na prošlu sezonu, a prva zvanična utakmica je takmičenje u Kupu Srbije. Mi smo pripreme počeli već 4. augusta. Nažalost, malo kasnimo sa igračicama, sa dovođenjem igrača, malo je problem i na tržištu, malo smo imali nekih problema i ovdje, tako da to je jedino ono što nas sprečava da taj kup odigraju igračice koje trenutno treniraju i koje će konkurisati za prvi tim za predstojeću sezonu. Ono što je jako važno, mi smo pružili šansu kadetkinjama da treniraju tu sa prvom ekipom i ova kup utakmica će na neki način biti njihova generalna proba da sve ovo što su radile i učile posljednjih mjesec dana neki način krunišu na toj kup utakmici i da to bude neka generalna proba njihova. Klub još uvijek traži igračice na poziciji primača i srednjeg blokera. Prošlogodišnjeg sastava tu će vjerojatno biti Tijana Jovanović i dalje ne znamo šta će biti sa Katarinom Čelić i Emilijom Đorđević koje su upisale fakultet u Beogradu. Sa nama treniraju trenutno Ana Čutura, Devojačko Vičentić, nekada kapitan srbijanke generacije koja je ušla u Superligu. Za sada je tu i Isidora Stanojević, prošlogodišnja igračica Jedinstva iz Stare Pazove, superligaške ekipe, koja je trenutno ovdje sa nama. Očekujemo dogovor u narednih par dana i sa njom, kao i Jelena Jelisavčić, srednji blokir Jedinstva iz Užica, koja je prošle godine bila kapiten te ekipe u Superligi. To je ono što trenira trenutno sa nama od tih starijih igračica. Očekujemo, kažem, da od ponedjeljka polako sredimo to zvanično sve i da krenemo malo zbiljnije sa pripremama i prijateljskim utakmicama. Sezona zvanično počinje 10. oktobra. Valjevski klub prvu utakmicu igra u Užicu sa ekipom Jedinstva. Po mišljenju Pejovića, liga je prilično jaka i nekoliko ekipa ozbiljno konkuriše za prvo mesto. Recimo, najveći favorit ovdje jeste za sada ekipa Zrenjanina. Ozbiljno su se pojačali, doveli iskusnog trenera iz Super lige, tako da oni sigurno pretenduju za neki vrh tabele. Pored njih tu je naravno i ekipa Kleka koja je ove godine ušla u prvu ligu. Jedinstvo Užice je naravno favorit, izaspjali su i Super Ligi, ali žele da se ekspresno vrate gore, tako da bit će sigurno kvalitetna liga, ako ne jača nego prošle godine, ali kažem, uz tih par igračica koje planiramo da dovedemo, ja se nadam da ćemo i mi biti konkurenti za vrh tabela. U klubu očekuju da će ekipa naredne sedmice biti kompletna, a potom će odigrati nekoliko pripremnih utakmica kako bi se provjerila forma ekipe pred početak sezone.